Novi veliki hoteli kao korisnici usluga banjskog zelenila i čistoće, produžena turistička sezona i veći broj gostiju nego ranije, kao i nove javne površine koje uz postojeće održava ovo javno preduzeće, u prošloj godini su značajno povećali obim posla. Uprkos tome, uspeli su da održe visok nivo komunalne higijene i ubrzano se pripremaju za narednu sezonu, kaže direktor banjskog zelenila. Mi se vrlo ubrzano pripremamo za početak sezone. Doduše, pripreme su trajale tokom cele zime, govorim kalendarske zime, koja definitivno se pokazala kao blaga, gotovo da je nije ni bilo. Veliki obim posla, imamo puno što na parkovskim površinama, što na ovim našim komunalnim površinama aktivnosti. Pri tom, dosta tih investicija koje se sprovode po banji, gradnje koje nama na neki način, da kažem, malo usložavaju rad, ne otežavaju, nego usložavaju rad. Znači, traži se maksimalno angažovanje svih u preduzeću kako bi se stanje komunalnog reda po pitanju čistoće i iznošenja smeća održalo u nekom standardu i kvalitetu do kog smo stigli. Osnov za funkcionisanje jednog preduzeća su finansijska sredstva koje ovo preduzeće uglavnom pribavlja kroz naplatu računa. Vrnčani uglavnom redovno izmiruju svoje račune, kaže direktor. Finansije do kojih dolazimo, dolazimo isključivo pružanjem naših usluga. Mi se trudimo da taj nivo usluga budu u standardu i kvalitetu, a s druge strane očekujemo od naših korisnika usluga da te svoje usluge izmiruju. U dosadašnjem periodu mi imamo dosta taj veliki stepen naplate tih usluga. Očekujemo od naših korisnika da svoje obaveze blagovremeno izmiruju kako bismo mi mogli da našu mehanizaciju, naše zaposlene držimo u nekom određenom standardu koji bi u daljem obezbedio nesmetano pružanje usluge i da taj nivo usluge bude na većem stepenu nego što je u drugim mestima u Srbiji. Iako su Vrnčani uglavnom revnosni u plaćanju računa, postoje i oni koji iz nekog razloga nisu izmirili svoje obaveze prema ovom preduzeću. Kako bi se izbeglo plaćanje kamata i troškovi utuženja suda i izvršitelja, na sednici nadzornog odbora doneli su odluku da korisnici koji duguju svoje obaveze mogu izmiriti kroz reprogram. Mi smo na sednici nadzornog odbora doneli odluku da omogućimo našim korisnicama usluge u nekom narednom periodu, taj period je do 30.4. da sa nama sklope određeni vid reprograma uz otpis kamate kako bi te neke finansijske tokove stvarno uveli u tok, a ne da stoje kao potraživanje. Nadam se da ovaj neki naš pozitivan iskorak će naši korisnici da razumeju i sa kojim ciljem ga sprovodimo. Reprogram je na 12 meseci, normalno u zavisnosti od iznosa, ali tu nismo limitirali iznose. Osnovni je cilj da korisnik, naš korisnik, realno odredi šta je ono što može da plaća mesečno uz normalno poštovanje svih tekućih računa u toku tog perioda koji budu dolazili. Na sednici Skupštine održanoj u novembru prošle godine usvojena je odluka o nazivima ulica na teritoriji opštine Vrnjačka Banja koje do sada nisu imale imena. Naziv ulica i kućni broj zahtevaju i promene podataka u ličnoj karti, ali i adrese za dostavu računa. Pozivam sve korisnike naših usluga da je došlo do izmene u adresi. Tu bi posebno naveo Vrnjce, oni su do sad imali da je pisao samo Vrnjačka Banja na ličnim kartama, sad stoji Vrnjci, Vrnjačka Banja, da se jave kako bi izvršili promenu imena korisnika, odnosno promenu adrese korisnika i samim tim ostvarili neko određeno, ajde ne da kažem pravo, nego poštovanje skupštinske odluke o načinu plaćanja komunalne usluge. Svi Vrnčani koji žele da svoja dugovanja prema ovom preduzeću izmire putem reprograma treba da se jave u prostorije banjskog zelenila i čistoće najkasnije do 30. aprila i ponesu sa sobom važeću ličnu kartu.